u assembleru, gdje ćemo vidjeti da ima svojih korisnih svojstava. Međutim, stack se koristi za jako puno toga. Znači, nekakve programske strukture, poput rekurzije, recimo, za koju ste vjerojatno većina vas čuli, a možda ne znate posve jasno što je to, je apsolutno nemoguća bez stacka. Obrađivanje nekih kompleksnih struktura podataka, poput, na primjer, prolaženje kroz stablo, znači pretraživanje stabla, prolaženje kroz stablo, obilaženje stabla, nemoguće bez stacka. Kompajliranje, na primjer, znači prevođenje viših programskih jezika, općenito razno razne nekakve opisivanje i obrađivanje nekakvih, da tako kažem, jezičnih struktura, pričemu je to nešto vrlo apstraktno u odnosu na ovo što zovemo prirodnim govorom, znači ovo kako mi govorimo. No? Znači, bilo da govorimo o nekakvim programskim jezicima, pa prevođenje viših programskih jezika u strojni kod, bilo da govorimo o nekakvim transformacijama datoteka koji imaju jedan oblik u nekakve podatke koji imaju drugačiji oblik, drugačiji format, drugačiji zapis. Razno razne takve nekakve transformacije podataka i prevođenja nekakvih jezičnih struktura bi bilo nemoguće bez stacka. Zatim, recimo, poznat je svojedobno FORT programski jezik, koji danas nije toliko osobito popularan, ali nekada je bio dosta interesantan, koji je kompletno bio baziran na stacku. Također bili su realizirani FORT procesori, procesori kojima je strojni kod bio FORT programski jezik, koje su bile orijentirane kao arhitekture orijentirane prema stacku. Znači, nisu imali registre, nego su sve operacije izvršavali na stacku. Izračunavanje bilo kakvih matematičkih izraza izraženih u nekom od viših programskih jezika bez upotrebe stacka je de facto nemoguće. Znači, stack je jedna strahovito moćna struktura, jako puno stvari se koristi, jako se često koristi. A mi ćemo samo obraditi jedan mali dio upotrebe stacka sa aspekta ovoga koji nas zanima, a to je hardware i asemblersko programiranje. Ali, kažem, kada definiramo što je to stack, onda ćemo kazati da je stack struktura podataka za koju vrijedi last in, first out princip što se tiče podataka. Kada gledamo sa aspekta implementacije stacka, znači kako se stack implementira u računalu, znači na koji način se stack pojavljuje u računalu, onda ćemo, znači, to napraviti na jedan relativno jednostavan način. Da bi se stack mogao koristiti u arhitekturi mikroprocesora, znači da bi mikroprocesor mogao imati stack, potrebno je da sadrži jedan poseban registar u kojeme se nalazi adresa koja se naziva vrhom stacka. I takav registar se najčešće naziva stack pointer. Ili skraćeno SP. Inače, stack nije uveden u arhitekture odmah istog trena kada su se arhitekture pojavile, odnosno kada se pojavila računala. Znači, sa von Neumannovskom arhitekturom se i nije se pojavio stack. Znači, nije inkorporiran u prvu ovu von Neumannovu arhitekturu, nije inkorporiran stack bio. I stack se zapravo pojavljuje relativno kasno, tamo negdje 70. godina, recimo. Početkom 70. krajem 60. početkom 70. godina u procesorima se pojavljuje stack i ova kao struktura podataka implementirana u hardveru. I od tada de facto živi kontinuirano u procesorima. Međutim, prijašnja računala uglavnom nisu poznavala stack u ovoj formi u kojoj ga mi danas koristimo. Stack kao struktura podataka je postojala, naravno, određeni programi su koristili stack da bi nekakav posao odradili, ali stack na ovom strojnom nivou, na nivou arhitekture, nije bio implementiran u samom procesoru. Dakle, stack pointer, poseban registar koji služi za rad sa stackom. Kao što smo vidjeli, ako se sjećate ove naše pokazne demonstracijske arhitekture koju koristimo ovog našeg procesora školskog koja koristimo u nastavi, on nema stack pointer, pa onda shodno tome možemo zaključiti da on i nema također implementaciju ovoga stacka u hardveru. I to je jedna od stvari, recimo, koju planiram ispraviti za buduća nekakva predavanja i u nekakvim budućim došlo vrijeme da tako kažem da se napravi revizija 1.1 ovih predavanja i ovoga kolegija, pa će onda te neke stvari biti promijenjene.
Međutim, Atmelov mikrokontroler na kojem radite laboratorijske vježbe ima stack pointer i ne znam, vjerojatno ne već na prvim, ali vjerujem da već od trećih laboratorijskih vježbi koje vas čekaju sutra i preko sutra, ali tako, biste trebali se upoznati sa korištenjem stacka kod Atmelovog mikrokontrolera, pa ćete onda i praktično vidjeti ove stvari o kojima govorim. Dakle, sa aspekta mikroprocesora i mikroračunala ili računala, stack je zapravo područje u memoriji. Dakle, vidite sad, pojavljaju se, da tako kažem, dvije definicije. Nemojte ih miješati. Stack, općenito govoreći, je struktura podataka koja ima ovo svojstvo. Kada govorimo o stacku kao elementu arhitekture mikroprocesora, onda ga definiramo malo drugačije, definiramo ga malo uže. Onda kažemo da je to područje u memoriji za koje najčešće vrijedi da se prostire od vrha memorije prema nižim adresama i da na prvu slobodnu lokaciju, znači na prvo slobodno mjesto gdje može se na stack pohraniti podatak, pokazuje adresa u stack pointer. Znači, u tom slučaju ga definiramo, znači kao element, stack kao element arhitekture, definiramo kao područje u memoriji koje se najčešće prostire od vrha memorije prema nižim adresama. I stack pointer pokazuje, stack pointer pokazuje na prvo slobodno mjesto na stacku u zagrade vrh stacka. To vam otprilike znači sljedeću stvar. Kada implementiramo stack u arhitekturi, onda se unutar mikroprocesora nalazi poseban registar SP kojega najčešće možete puniti, ali ne možete čitati najčešće. Ne možete mu izravno pristupiti, ne možete izravno doznati njegovu vrijednost, ali definitivno možete u njega upisati proizvoljnu vrijednost. Ono što se od vas očekuje je da postavite taj stack pointer na najvišu adresu u memoriji. Dakle, adrese u memoriji padaju u smjeru strelice. Znači, ako je ovo kompletna memorija, onda ovo tu je adresa 0. Evo, i onda to raste do najviše adrese u memoriji. Znači, adrese rastu u ovome smjeru, odnosno padaju u ovome smjeru. Ako, sad imate dvije situacije, gledajte. Ako se nalazite na računalu koje ima operacijski sustav, pogotovo neki ozbiljan operacijski sustav poput nekih Unixoida ili Windowsa, onda je zapravo za vaš program koji se vrti kao jedan od procesa u nečemu što se zove korisničko područje ili korisnički prostor. Malo je to sad apstraktno, ja to znam, to je stvar operacijskih sustava koje ću vam to morati približiti, ali ja vam samo sad dajem napomenu. Znači, ako se vaš proces, vaš program, vrti u korisničkom prostoru nekog operacijskog sustava, onda inicijalizaciju stack pointera prilikom pokretanja toga procesa na sebe preuzima operacijski sustav i vaš proces najčešće nema niti mogućnosti, a kamoli potrebe, da on inicijalizira stack i da on o tome vodi računa. Znači, tu je operacijski sustav taj koji vodi računa. Na malim sustavima gdje nema operacijskog sustava, znači gdje postoji samo mikroprocesor, memorija i vaš program, kao što je to u slučaju ovih naših laboratorijskih vježbi, vi ste zapravo jedini gospodar, da tako kažem, sustava, vaš proces je de facto jedini proces koji se vrti na sustavu i naravno nema nikoga sa strane ko bi mogao inicijalizirati stack pointer, prema tome vi ste dužni u okviru vašeg programa, to se najčešće radi u prvih par instrukcija vašeg programa, inicijalizirati ovaj stack pointer.
Stack pointer se najčešće postavlja, znači, inicijalno